naglasiti da je ovo najgora i najkorumpiranija vlada, mislim da čak gori od vlade Ive Sanadera. Vidimo da se otvaraju nekretninske afere, da ima puno pogodovanja, dakle ima korupcije. Dakle, ništa se u HDZ-u ne mijenja. HDZ ostaje isto, dakle to jednostavno dođe do situacije da upravlja Hrvatskom, ali njihov obrazac ponašanja ostaje isti. To su osobni interesi, korupcija, namještavanje natječaja i zapravo traženje neke svoje osobne imovinske koristi. Koga vam ima bolji sustav upravljanja obiteljskom imovinom? Ministar Kuščević ili ministar Matić? Mislim da se malo našalimo da ministar Kuščević to bolje dispersira i stavlja na stranu nego ministar Matić. Ali kažem, jedno i drugo je zapravo katastrofa i takvi ljudi jednostavno nagrđuju hrvatsku politiku i onda vam ispada da svi ljudi koji se bave politikom da su isti, što nije točno. Kao što imate i u nekim radovima dobre i loše, recimo keramičare, tako imate dobre i loše političare, ovo su stvarno loše političare. Kakav rasplet vi to očekujete? Pa mislim da je Plenković onako pametan da bi trebao napraviti jedan res i zamijeniti ljude koji su puni afera, ali pazite, nisu afere, to je zapravo činjenično stanje. Namještanje prostornih planova, neki dilovi, kupujemo zemljište pa dajemo neke donacije, jednom riječju katastrofa.